10 godina je prošlo od ubistva Zorana Đinđića i mi se danas nalazimo u jednoj specifičnoj situaciji za celu ovu državu, u tom smislu što više od 90% poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije se zalaže barem deklarativno za one ideje koje je u Srbiju doneo Zoran Đinđić. I to je možda za njega neko priznanje, ali opet s druge strane to što se 10 godina kasnije sve te ideje što su i dalje toliko aktuelne, to je svakako poraz ove države. Demokratska stranka i fundacija dr. Zoran Đinđić po 8. put organizuju takmičenje u pesmeništvu, besedu Zoranu u čast, koje će se ove godine održati u 8 gradova. 8 kvalifikacijnih takmičenja u odnosu na prošlu godinu se razlikuje po tome što ove godine nema polufinalnih takmičenja, nego ćemo imati samo kvalifikacije i nakon toga finale. Znači, 8 pobednika iz 8 gradova će 11. marta nastupati u Beogradu. Finale se održava 11. marta zbog toga što će 12. marta samo godišnjicu od ubistva Zorana Đinđića biti održana jedna akademija posvećena Zoranu Đinđiću, tako da nisam se zbunio, nego je taj datum zbog toga baš naveden. Tema ovog godišnjeg takmičenja je Srbija će biti bolje nego što jeste ako svi mi budemo bolje nego što jesmo. I ta tema daje mogućnost mladim ljudima da na ovom takmičenju iznesu svoje viđenje stanja u državi i da iznesu svoje stavove. Takmičenje je otvoreno za sve mlade ljude do 18 do 30 godina i oni mogu svojim učestvovanjem ovde da iskoriste tu priliku što će pred publikom moći da možda i pridobiju podršku za neke svoje razmišljanja koja u ovoj državi trenutno nisu aktuelna. Kvalifikacijno takmičenje u Subotici održava se u nedelju 3. marta na sceni Jadra Narodnog pozorišta sa početkom 18 časova. A vi ćete detaljno biti informisani o tome ko će biti u žiriju i koliko će takmičara učestvovati na samom takmičenju. Za sada imamo 5 prijavljenih takmičara. Pozvani su svi mladi ljudi, pozvani su svi učenici, studenti koji imaju 18 godina da se prijave na takmičenje, a prijave mogu da budu izvršene na sajtu Demokratske stranke ili lično svakog dana od 8.30 do 20 časova na adresi Matka Bukovića broj 8 u prostorima gradskog odbora. Poziv je i ove godine upućen svim mladincima bez obzira na političke simpatije prema nekim strankama. Političko opredeljenje, bez obzira na njihove stavove, znači ove prilike da oni sami iskažu svoje mišljenje, jedini uslov jeste da njihove svojim nastupom ne vređaju.